Branko Gavrilović iz Njivica u Herceg Novo već 70 godina živi na svega kilometar od međugraničnog prostora na Prevlaci. Kaže, bez teškoća. Do sad smo prolazili sa ličnom kartom, znači prolazili bez nikakvog problema. Sad, otkad je Hrvatska u Evropskoj uniji, traže na granični prelaz traže ličnu ovu pasu. Ali nikakvi problem drugi nema. Zoran ima drugačije iskustvo. Njega je hrvatska policija prije par sedmica uhapsila zbog ribolova na nedozvoljenoj teritoriji. Ovo je rješenje samo u korist Hrvatske, nije ovo rješenje u korist nas, jel? Granice se tačno ne znaju. Spor oko Prevlake počinje 90-ih između Savezne Republike Jugoslavije i Hrvatske. Vojska Jugoslovenske narodne armije 92. napušta poluostrvo, granica se demilitarizuje i narednih 10 godina njom upravlja misija Ujedinjenih nacija. 2002. postignuto je privremeno rješenje i danas na snazi. Privremenim protokolom iz 2002. godine Hrvatskoj je pripao kopneni dio poluostrva i morski pojas ulaza u Boku od oko 500 metara. Dio akvatorijuma koje se nalazi sa unutrašnje strane poluostrva i gleda na Boku proglašen je ničijim morem. Iako rješenja i dalje nema na vidiku, Prevlaka nije vruć politički problem, moglo se zaključiti i iz susreta državnog vrha susjednih zemalja. Pored kopna, rješenje pitanja Prevlake podrazumijeva i granice na moru. Samim tim, kontrolu ulaska u Boku, kretanje brodova, ribolov, naplatu taksi, kao i podmorska nalazišta nafte i gasa. A ukoliko ne bude zajedničkog stava, rješenje bi se moglo tražiti pred sudom u Hagu. Milica Marinović, Al Jazeera, Crna Gora.